s obzirom da je broj odbornika koji je imao koalicije zajedno za Pirot bio nedovoljan za komotno funkcionisanje vlasti, uvijek je nedostajao po jedan ili dva odbornika, u nekoliko navrata nije bilo kvoruma za rad, s obzirom da su socijalisti i radikali bojkotovali sednice i nisu dolazili na sednice. Tako da je u tom periodu od 17. novembra ili od prve sednice koja je održana u decembru, održano 7 nastavaka konstitutivne sednice i na kraju 28. januara 1997. godine najpre je izabran predsjednik Skupštine opštine, a zatim 20. februara na osnovu izveštaja Komisije OEBS i na osnovu zakona koje je donela Skupština Srbije na osnovu toga izveštaja je najzad kompletno konstituisana Skupština opštine Pirot sa organima predsjednika, potpredsjednika, predsjednika izvršnog odbora, članova izvršnog odbora, komisija i tako dalje. E sad, bilo bi dobro da pomenemo, vi ste bili predsjednik opštine, predsjednik skupštine opštine, članovi izvršnog odbora, predsjednik izvršnog odbora. To su ljudi koji su, da tako kažem, doneli sa narodom kompletno i hrabro izašli i doneli demokratiju, odnosno počeli da sprovode demokratske principe u Pirotu. Naravno da je to bio cilj i programski cilj svako od ovih opštinskih odbora, stranaka koje su formirale svoje opštinske odbore ovde u Pirotu. I taj cilj se uz velike teškoće i probleme realizovao. Da pomenem jedan veoma važan podatak, da je u Pirotu, jedinom gradu u Srbiji u to vreme, organizovan štrajk glađu od strane odbornika Skupštine opštine Pirot. Od strane odbornika Demokratske stranke, Demokratske stranke Srbije i Građanskog saveza Srbije i Srpskog pokreta obnove, znači 4 članice koalicije koje su činili koaliciju zajedno za Pirot. Ti ljudi su pokazali ogromnu hrabrost jer se nije znalo kako će reagovati vlast u Srbiji, da li će uopšte taj štrajk glađu trajati dan, dva, tri, četiri ili će trajati u krajnjoj liniji beskonačno do iznurenja. Međutim, ljudi su se opredelili za jedan takav način protesta i rezultat je bio zadovoljavajući. Sreća da je taj štrajk trajao samo 3 dana i da se to ipak završilo bez težih posljedica po zdravlje ljudi koji su učestvovali. Ko su bili prvi opštinski demokratski funkcioneri? Prva ekipa vaša? Pa prva ekipa, znači 28. januara je izabran predsjednik Skupštine opštine. Bila su 2 kandidata, kandidat Socijalističke partije Srbije Tomislav Veljković, dotadašnji predsjednik Skupštine opštine, dobio je 22 glasa, a predstavnik koalicije zajedno za Pirot 27 glasova. U to ste bili vi? Da, u to vreme nije bilo priznato, nisu bili priznati rezultati na jednom izbornom mestu, tako da ta računica od 49 nije greška, nego je to tako. To je delovalo kao šok na inak Piroćanci u pozitivnom smislu reći i na neke u negativnom smislu reći, je se pokazalo da će zajedno, solidarno sa ostalim gradovima u Srbiji, sa koaliciji zajedno, uz podršku građana, uz šetnje koje su bile i proteste koje su bile fantastično organizovane, uz neviđeni entuzijazam i atmosferu koja nije zabeležena u istoriji Pirota, novija i u bilo kojoj, u kom delu istorije Pirota, pokazalo se da kada ljudi pokažu volju da reše određeni problem i pokažu vrhunski entuzijazam da se to završava pobedom. Nažalost, rezultati onoga za što smo se borili u to vreme, do 2000. godine, su dobri. Iza toga je naišao period kada je počelo da se urušava koalicija zajedno za Pirot, ili da se urušava uopšte DOS koji je nastupio posle koalicije zajedno u Srbiji. Vi ste imali za saradnike predstavnike demokratske opcije, tako kažem. Da. Ko su bili tu sa vama? Prema koalicijonom sporazumu koji smo mi napravili, predsjednika je trebalo da da Demokratska stranka, zamenika predsjednika ili potpredsjednika opštine trebalo je da da Demokratska stranka Srbije, a predsjednika izvršnog odbora Srpski pokret obnove.
za potpredsednika izabran Jovica Đurić iz Demokratske stranke Srbije, za predsednika izvršnog odbora Boban Tolić iz Srpskog pokreta obnove, a za članove ostalih izvršnog odbora i ostalih najelitniji predstavnici svih ovih stranaka koje su tamo učestvovali, među kojima su pored ostalog i Tomislav Živković i drugi, da ne budem nepravedan, da ne... Da.